U poznatom šidskom restoranu proteklog vikenda Udruženje žena Šidijanke proslavilo je vredan jubilej, 10 godina rada i postojanja. Svečano su otvorile predsjednica Skupštine udruženja Milica Raketić i predsjednica udruženja Snežana Lazić-Šperac. Bila je to lepa prilika da se međusobno druže i podsete na brojne aktivnosti tokom kojih su Šidijanke postale prepoznatljive u ovom gradu. Mi smo se pre tačno 10 godina, 22. decembra 2009. godine, okupile. To je bila jedna dobra ekipa žena koja je imala svoje vizije i koja je htjela da doprinese kvalitetnom provođenju vremena Šidijanke, mislim naravno na slobodno vreme, i da to doprinese kulturnom razvoju Šida. Mi smo to i uspjeli, ovih 10 godina iza nas pokazuje šta smo sve uradili, znači bili smo učesnice na raznim manifestacijama, organizovali smo celo večernje koncerte kako i Šidu, tako i van Šida, egzistiraju razne radionice kao što je etnogrupa, likovna radionica, pevačka grupa, književna radionica, i tu su žene ispoljile sve svoje sposobnosti i kreativnost. Mi se nadamo da ćemo i dalje uspešno da radimo. Pozivamo ovom prilikom žene koje žele na kvalitetan način da provedu svoje slobodno vreme da nam se pridruže. Nas ima za sada oko 60, ali se broj stalno povećava i mi se nadamo da će ostati taj trend. Pri ulasku na slavlje svaki gost je dobio po jedan kreativni medenjak u znak dobrodošlice. Dobroj atmosferi i veselju doprinili su i poznati šidski muzičari.